Od 23 uzorka koja su juče stigla, potvrđena su 3 novo zaražena u Čačku, tako da se taj broj popeo na 67. Na području čitavog Moravičkog okruga od početka epidemije koronavirus potvrđen je kod 104 osobe. U ambulanti Ljubić pregledano je 10 pacijenata, od toga 2 sa povišenom temperaturom, kao i 2 sa istim simptomima u izolacionoj sobi Doma zdravlja i zabeležena je jedna kućna poseta hitne pomoći. Znači, za ceo Čačak juče je bilo 5 lica koja su imala povišenu temperaturu. Ovo pratimo zbog toga da znamo šta nas u budućnosti čeka. Ovaj broj se dramatično smanjuje i to je ono što na neki način nas čini malo optimističnim. Mi ćemo imati povećan broj pozitivnih, pošto ciljano sad jurimo kontakte i ostalo, ali to nije stvar, mislim, nije nešto zbog čega bi trebali da se sekiramo, već je nešto zbog čega bi trebali da budemo zadovoljni iz prostog razloga što se takva lica sklanjaju iz populacije i smanjuje se rizik od daljeg širenja infekcije. U hali u Atenici ima 17 pacijenata. 5 prvih koji su ušli u halu i koji nemaju temperaturu ponovo su testirani i rezultati se očekuju, a tokom dana će plavu halu posetiti psiholog Doma zdravlja. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice bilo je 7 pregleda i 2 prijema. Jedan pacijent je bio u veoma teškom stanju da je odmah priključen na respirator. Zbog toga direktor bolnice dr. Miroslav Sretenović apeluje na sugrađane da se na vreme javljaju u COVID ambulante. Baš povodom ovoga treba podstaći i reći sugrađanima da čim primete neke simptome u smislu temperature, kašlja, gušenja, treba da se jave u COVID ambulante, jer očigledno je da, bar na osnovu ovoga slučaja, da pacijenti trpe, da se stanje pogoršava i da onda dolaze u bolnicu, na bolničko lečenje u jednom vrlo, vrlo teškom stanju koje kasnije teško zalečiti i izlečiti. Na radnom sastanku je saopšteno da će školska uprava tokom dana podeliti telefone i kartice učenicima koji nemaju internet kako bi mogli da polažu probni test. Na kraju radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U poslednje 24 časa u Gornjem Milanovcu potvrđeno je prisustvo koronavirusa kod još 6 osoba, saopšteno je nakon sastanka opštinskog štaba za vanredne situacije. 2 od tih 6 su lica koja smo pozvali sa postojeće liste kontakata, su prethodno oboleli, pozvali smo ih u prijemnu ambulantu zbog toga što izvesno po simptomatologiji koja se razvija su bili, da kažemo, ugroženi i testirani su. Test je pokazao da su pozitivni, njih dvoje su odmah u toku dana i hospitalizovani. Od preostala 4, 2 lica su već bila hospitalizovana sa sumnjom na COVID-19. Pristigli testovi su pokazali prisustvo virusa, dok su 2 osobe novo obolele. Tokom jučerašnjeg dana u prijemnoj ambulanti Doma zdravlja obavljeno je 24 pregleda. Od tih 24 pregleda izrečeno je 16 mera samoizolacije, uzeto je 12 laboratorije RTG-ova i odrađeno je to i uzeto je 11 briseva od 24 pacijenta pregledana, 11 briseva je uzeto. Juče u toku dana smo hospitalizovali 3 pacijenta, 2 od ta 3 su potvrđeno pozitivna. Pa jedno je lice smešteno u opštu bolnicu Gornji Milanovac, jedno je smešteno u plavu halu u Čačku. Treći pacijent je hospitalizovan na hirurgiji. Još jedan pacijent koji se nalazi u opštoj bolnici prebačen je na klinički centar u Kragujevac. Trenutno se nalazi 13 potvrđenih pozitivnih u opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu i 3 lica su u fazi, znači dokazivanja njihove pozitivnosti s obzirom na simptomatologiju koja ide u prilog infekcije koronavirusu. Svi su dobro uopšte stanja. Juče se desio kod jednog pacijenta zbog subjektivno bilo dobro, nego zbog laboratorijskih i radiografske progresije snimka pluća, to lice je upućeno za klinički centar Kragujevac. Tako da u Kragujevcu sada imamo 5 lica.
U protekla 24 časa nije bilo kršenja mere zabrane kretanja, ali je naknadnom proverom ustanovljeno da su dva lica u prethodnom periodu kršila ovu meru, zloupotrebivši posebne radne dozvole za kretanje tokom policijskog časa. Od danas počinju sa radom muzej, biblioteka i galerija Doma kulture. Odlučeno je na jutrošnjem sastanku štaba za vanredne situacije. Danas sve ustanove zaštite kulturnog nasljeđa, biblioteke, muzeje, arhivi i galerije, čiji je osnivač Republika Srbija, kao i ustanove zaštite kulturnog nasljeđa, biblioteke, muzeje, arhivi i galerije, čiji su osnivači jedinice lokalne samouprave, odnosno pravna lica koji obavljaju ovu delatnost, a koje su za vreme vanrednog stanja proglašenom odlukom o proglašenju vanrednog stanja, odnosno posle 15. marta 2020. godine obustavile rad, nastavit će sa radom, kao što sam rekao, danas 22. aprila 2020. godine, shodno zaključku vlade. Nastavlja se dezinfekcija svih gradskih saobraćajnica, opšte bolnice i doma zdravlja, a od danas je počela i dezinfekcija svih unutrašnjih zajedničkih prostorija u objektima za kolektivno stanovanje. U Republici Srbije do 15 časova 22. aprila registrovano ukupno 7114 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od prethodnog izveštaja do 15 časova zabeležena su 4 smrtna slučaja. Ukupno 134 osobe preminule od posljedica COVID-19. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirane su uzorci 3281 osobe, od kojih je 224 pozitivno. Hospitalizovano je 3266 pacijenata. Do 15 časova u Republici Srbiji testirano je ukupno 48.636 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Čačanska zelena pijaca danas je otvorila kapije za kupce i prodavce. Pravila su jasna i moraju da se poštuju. Iako smo mogli čuti mnoge sugrađane koji negoduju, na pijacu se ne može ući bez maske i rukavica. Ta vrsta zaštitne opreme obavezna, a na kapiji su oni koji su zaduženi da proveravaju da li je imate. Adekvatne mere zaštite kupaca i prodavaca preduzelo je javno-komunalno preduzeće Komunalac. Na glavnoj kapiji Sinđelićeve ulice otvorili smo jedan ulaz i jedan izlaz na ulicu Svetozara Markovića. Znači, ostale izlaze smo zatvorili. Naravno, razlog je da bi imali što manje kontakta i da sprečimo time moguće nastajanje, odnosno širenje zaraze. Vidite da svi prodavci i svi kupci imaju maske i rukavice, za sada je takva naredba. Poslali smo i dezobarijeru na ulaz i dezobarijeru na ulazi na mlečni i na mesni pijac. Pored zelene pijace u centru grada, jutro se počela da radi i mikropijaca u Ljubiću. Mnogi sugrađani su već u prepodnevnim časovima negodovali zbog, kako su naveli, različitih aršina. Ali, kako objašnjava direktor Komunalca, za pijacu u Ljubiću nisu potrebne maske i rukavice, jer je u pitanju otvorena površina. Mikropijaca u Ljubiću također radi, ali mikropijaca u Ljubiću nije zatvorena površina pijačna kao što je ovde. Ako se sjećate i kada je donošena uredba za zatvaranje zelenog pijaca, bilo je sve radnje koje imaju ulaz van pijačne površine da mogu raditi. Znači, mikropijac u Ljubiću ima neki 20-ak tezgi koje nisu zatvorene. Tamo niti kontrolišemo to, niti imamo razloga da kontrolišemo. To su radile jutro neke 3-4 tezge i tu ne vidim nikakav problem. Tokom današnjeg dana na zelenoj pijaci u Čačku tek po neki prodavac. Ali svi zadovoljni što su ponovo za svojim tezgama. Kažu, danas je tek prvi dan, a normalizaciji i većem broju kupaca nadaju se narednih dana. Koliko dana niste radili? Skoro mjesec dana. Skoro mjesec dana. I kako je to uticalo na vaše domaćinstvo? Pa naravno, loše. Nije prijalo ni domaćinstvu, ni kupcima, ni nama. Jel se radujete danas? Pa naravno, kako se nećemo radovati? Počeli smo da radimo dok počnu ljudi da dolaze, da prosto da shvate da je počela pijaca raditi, bit će sve bolje i bolje i nama i njima. Sada ćemo vidjeti kako ćemo dalje. Nadamo se ćemo se iščupati, stati na zdrave noge. Danas je prvi dan, prošlo je već neko vrijeme. Kako ste zadovoljni do sad posjetom? Ma slabije naroda, došle navikne narod. Malo ta cirkulacija, malo traže, zahtevaju čao, rukavice, imaju maske, neki se bune, neki prihvataju, kako se nam kaže. Jel vi prihvatate? Normalno, šta ćemo, moramo.
Naravno da smo bili na gubitku, jer nije se moglo da se radi, sve je bilo zatvoreno, policijski čas je bio, ali stvarno su bili nekorektni prema nama, jer pijac je mogao da radi, jer je bilo i provetravanje i preduzete su sve mere, znači stvarno smo svi na gubitku. Ja sam iz sela Štavlja, opština Sjenica. I vi dolazite ovdje svaki dan? Dolazim, ima jedna žena koja radi svaki dan, a ja povremeno, kada ona nije u mogućnosti, zamenim je i tako. I ovih nekoliko dana dok nije radila pijaca, kako je to uticalo na vaše, na vašu proizvodnju? Svakako negativno, ali smo se trudili, imamo stalne mušterije, pa smo telefonski razmenjivali telefone i tako prodavali smo, ali nije to to. Imali smo probleme, prevazišli smo to. Bože zdravlje, samo da smo zdravo, pa mora sve da se strpi i nadam se da će biti ok, proći će i ovo. Javno-komunalno preduzeće Komunalac zakupcima neće naplatiti zakupninu i pijačarinu za april. Probni testovi u okviru male mature počeli su danas i trajaće do petka, a danas osnovci rade test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Sutra će polagati probni test iz matematike, a u petak sledi kombinovani test. Učenici će test polagati preko platforme Moja učionica. Učenicima će svaki test biti dostupan 12 sati, od 8 sati ujutru do 20 časova, kako bi mogli da mu pristupe u vremenu kada tehnički ili drugi organizacioni ili porodični uslovi dozvoljavaju. To ne znači da će učenik raditi test 12 sati, već kada mu pristupi, radit će narednih 60 minuta, odnosno 90 minuta. Svaki učenik će moći samo jednom da pristupi rešavanju testa, koje će biti vremenski ograničeno. To znači da kada učenik pristupi testu, mora i da ga završi u roku predviđenom za rad. Na početku testa učenici će dobiti obaveštenje o dužini trajanja testiranja, navedeno je u dopisu koje je Ministarstvo prosvete prosledilo školama. Na svakom od tri testa biće po 20 zadataka, srpski kombinovani test trajaće po sat, dok će test iz matematike trajati 90 minuta. Povratnu informaciju o rezultatima testa učenik će moći da vidi nakon 12-časovnog isteka vremena za rešavanje testa, kada će rešenja biti dostupna, a učenik će moći da im pristupi i analizira ih. Svrha testiranja je da učenici steknu uvid da li su napredovali do očekivanih standarda postignuća u predmetima koji su obuhvaćeni završnim ispitom i da u odnosu na rezultate probnog završnog ispita po potrebi dodatnu pažnju posvete određenim oblastima u okviru pojedinih predmeta. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević u ime Vlade Republike Srbije položio je venac kod spomenika žrtvama genocida u Drugom svetskom ratu u okviru kompleksa nekadašnjeg nacističkog logora smrti Staro sajmište povodom obeležavanja dana sećanja na žrtve holokausta, genocida i drugih žrtava fašizma u Drugom svetskom ratu navedeno je na sajtu ministarstva. Dan sećanja na žrtve genocida obeležava se 22. aprila u spomen na 22. april 1945. godine kada je došlo do proboja grupe zatočenika Ustaškog logora smrti u Jasenovcu Donja Gradina u takozvanoj nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ovaj dan posvećen je sećanju na Srbe, Jevreje i Rome stradale u masovnim i nečovečnim ubijanjima tokom Drugog svetskog rata. Sistem koncentracionih logora Jasenovac predstavlja jedno od najvećih stratišta u Drugom svetskom ratu. U periodu između 1941. i 1945. godine u tom logoru ubijeno je stotine hiljada civila, najvećim delom Srba kao i Jevreja i Roma, uključujući i desetine hiljada dece. Osim logora smrti u Jasenovcu Donja Gradina, sistem koncentracionih logora obuhvatao je više lokaliteta na teritoriji današnje Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Najzloglasniji nacistički logor na teritoriji okupirane Srbije bio je koncentracioni logor na Starom sajmištu u Beogradu, čiji su zatočenici masovno ubijani od 1941. do 1944. godine. Širom sveta obeležava se Međunarodni dan planete Zemlje kao podsjetnik da nam Zemlja i njeni ekosistemi daju život. Ovaj datum su Ujedinjene nacije odredile kao dan borbe protiv narušavanja životne sredine. Ovogodišnja tema su klimatske promene kao jedan od najvećih izazova čovečanstva. To je i poziv na pokretanje globalne akcije, iznalaženje kreativnih i inovativnih rešenja koja ne zagađuju planetu, prelaska na cirkularnu ekonomiju, na putu ka potiskivanju upotrebe fosilnih goriva i postizanju ugljenične neutralnosti, izjavio je ministar zaštite životne sredine Goran Trivan.
Prema njegovim rečima, cenu napretka naše civilizacije, koja je posebno u poslednjih 200 godina oslonjena na tehnologije i energiju fosilnih goriva, plaćamo povećavanjem zagađenja i koncentracije gasova sa efektom staklene bašte sa dugoročnim posledicama po klimu, biodiverzitet i životnu sredinu, što direktno utiče na naše zdravlje. Posledice klimatskih promjena, ističe Trivan, vide se u svim delovima sveta. On je podsjetio da klimatske promjene menjaju život na planeti, utiču na biodiverzitet, nestanak ili selitbu na nova staništa brojnih biljnih i životinskih vrsta. Srbija je, kaže on, započela promjene u životnoj sredini, odlučna je da sistematskim i doslednim merama efikasno rešava ekološke probleme i aktivno učestvuje u svim regionalnim i globalnim aktivnostima koje doprinose rešavanju klimatskih izazova. Prema njegovim rečima, potvrdu posvećenosti rešavanju problema zaštite životne sredine dokazuje i investicioni plan Srbija 2025, koji predviđa investicije u oblasti otpadnih voda. Čuvajući našu planetu, sačuvat ćemo zdravlje, ali ne samo čoveka, poručuje ministar Trivan. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u četvrtak pretežno sunčano. U jutarnjim satima ponegde je moguća pojava slabog prizemnog mraza. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 0 do 8, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. U Čačku sutra sunčano i malo toplije. Ujutro hladno, sa temperaturom svega 1 stepen iznad nule, posle podne maksimalnih 17. U petak pretežno sunčano, maksimalna temperatura do 21 stepen. Prvog dana vikenda pretežno sunčano, u jutarnjim satima ponegde je moguća pojava slabog prizemnog mraza. Posle podne i uveče prolazno na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima uz mogućnost grmljavine. Do 30. aprila pretežno sunčano i toplo sa najvišom temperaturom oko ili malo iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Taksi As misli na vas. Već više od pola veka Simpo je deo najudobnijih domova i vaših životnih priča. U godinama koje dolaze bit ćemo i dalje kraj vas, da sa nama podelite sve radosti koje vas očekuju. Simpo, uvek sa vama, i danas i sutra. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro.